uzbudljive promjene stižu u svet serije Igra sudbine kako bismo uživali novim epizodama. Osim novih likova, zapleta i avantura, promjene su i u samom rasporedu emitovanja. Od petka 22. septembra kreću nove epizode koje su snimane nakon letnje pauze. Iznenađenje koje nas očekuje jeste dolazak porodice Bošnjak u seriju, obećavajući novu dinamiku i nepredvidive oprete u priči. Kako će se ove promjene odraziti na već postojeće porodice Karački i Ožegović, ostaje da vidimo. Promjena termina emitovanja novih epizoda na prvoj televiziji će uticati na sve gledaoce. Serija Igra sudbine do sada je išla oko 20 časova ili kasnije, ali od ovog petka 22. septembra nove epizode ćete pratiti 15 minuta ranije. Radnim danima serija će se prikazivati u 19.45, dok će vikendno biti emitovan u 20 časova. Da li će ove promjene uticati na rating serije ili možda je pomoći da se vrati na prvo mesto, saznaćemo uskoro. Gledajte Igru sudbine u novim terminima. Vidimo se radnim danima u 19.45, a vikendom u 20.